يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حب. Zar mislite da se one sićušne materije, elektroni, neutroni i ostale u onom jezgru atoma nisu vrtele unutar tog jezgra dok ih neko nije otkrio? Zar mislite da Arhimedov zakon nije funkcionisao dok ga Arhimed nije otkrio? Zar mislite da Newtonov zakon o pritisku nije funkcionisao dok ga Isaac Newton nije otkrio? Pa svakako da je funkcionisao. Zar mislite da nebeska kosmička tijela nisu postojala dok ih neko nije otkrio? Pa svakako da su postojala. الكون في نجواه نداك يا رباه الكون في نجواه نداك يا رباه Borba će ti trajati, čovječe, do smrti. To je ono što je Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, kada bi jednom nogom bio u džennetu, a drugom izvan, bojao bi se da ne pogriješim nešto pa da ne uspijem da uđe. يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان. Ponos i dostojanstvo su nešto što je Allah dželešanuhu učinio sastavnim dijelom i jednom od osnovnih osobenosti čovjeka. Kaže Allah dželešanuhu: وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, i počastili smo, izdvojili počašću, dali mu plemenit status čovjeku. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, kad reče tvoj gospodar melekima, ja ću na zemlju poslati svoga namjesnika. Dakle, odatle počinje, tu je osnovna formula ljudske počašćenosti. To Allah dželešanuhu nikome nije više dao. Nikog Allah dželešanuhu nije počastio takvim statusom. Evo čak meleki kao specijalna Allahova dželešanuhu bića koja su predodređena za ibadet, ali nemaju taj status namjesništva. Ona su apsolutno pokorna Allahu dželešanuhu, ali namjesništvo, zastupništvo nije samo slijepo i mehaničko izvršavanje. To je mogućnost da budeš pravi i krivi namjesnik. To je mogućnost da nosiš emanet, da poneseš taj emanet, a mogućnost i da ti ispadne emanet iz ruke, mogućnost i da ne uspiješ. Vidite koliko je Allah dželešanuhu dao čovjeku počašćen status i podarivši mu razum u okviru svoje opšte volje, dao mu jedno izvesno polje mogućnosti da bira. Inna hedejnahu sebila imma šakiran wa imma kefura. Kaže Allah dželešanuhu, mi smo mu ukazali na put. Inna hedejnahu sebila imma šakiran, ili će biti zahvalan, imma kefura, ili će biti nevjernik. Mi obično suprotstavljamo vjeri nevjerstvo. Mi obično te dvije relacije kompariramo. Ali je interesantno da u ovom ajetu Allah dželešanuhu kaže imma šakiran wa imma kefura. Jer su to otprilike dvije odrednice vjere i nevjere. Jer je suština vjere zahvalnost Allahu dželešanuhu. To je srž vjere. Zašto je to srž vjere?
Zato što onaj ko nije kadar zahvaljivati, onaj ko nema svijest zahvalnosti, on nije kadar ni biti u ibadetu. Da li je moguće stati u saf, zanijetiti, klanjati, obaviti kijam, seždu, odnosno ruku pa seždu, a nositi u srcu oholost, na primjer. Naravno da je to mehanički moguće, ali sežda i oholost su hemijski nespojive energije. Jer srž sežde jeste ubijanje oholosti u čovjeku. Jer oholost čovjeka ne proizilazi ni iz stomaka, ni iz srca, ni iz bilo kog drugog dijela. Ona proizilazi iz mozga, iz razuma, iz glave. Nasijatin kadibatin hatija. Dakle, nasije čelo, lobanja, tamo gdje je mozak smješten. Upravo time što je Allah dželešanohu darovao čovjeku razum, on mu je dao tu mogućnost da bira loše ili dobro. Razum sam po sebi, bez plemenitosti upute, bez snage upute, on poazgini, on se osili. Fa innal insana la yatgha an arra'ahu stagna. Zaista se čovjek uz obijesti, uz oholi, la yatgha, postane tagija, tagut, od toga je tagut, silnik, tiranin. Kada? Arra'ahu stagna, kad se osjeti samodovoljnim, neovisnim, kad mu ne treba niko. Nije opasno kad se čovjek osjeti neovisnim o drugim ljudima. Tu počinje oholost. Ali osnovna nit je, ako čovjek, ne daj Bože, se osjeti ovisnim, zaboravivši na Allah, onoga ko mu je dao život, onoga ko mu je stvorio, onoga ko mu je dao zdravlje, oči, sve blagodati, porodicu, imeta. Ako to zaboravi, onda čovjek se osjeti neovisnim i odatle počinje taj azgiluk, odatle počinje asiluk, odatle počinje ta nepokornost. I upravo da se to ne bi desilo, da čovjek ne bi počeo da leti kao balon kad se odlijepi od zemlje. Jer balon, znate, on dok je god pri zemlji privezan, on ima neku stabilnost. Kad se otkači, onda on više se ne pita gdje će da leti, nego ga nosi vjetar. Isto tako čovjek kada se otkači od stožera vertikale i ibadeta i svijesti o svevišnjem gospodaru kao izvoru svega, on ima stabilnost. Kad se odlijepi od toga, onda on postane igračka drugih snaga, raznih vjetrova, strasti, požuda, drugih sila, drugih faraona, ljudskih, neljudskih bića i svega što ga na kraju uništi. Baš zato Allah dželešanohu je propisao seždu. I onda da ne bi ta čovjekova lobanja kazala, blago meni, ja u okviru svojih granica imam najvredniju stvar koja se zove mozak. Šta ostali dio tijela, to je obična biologija. Od mene dolaze sve komande iz mozga. Iz mozga dolazi komanda da se prst pomjeri, da se uradi i svjesna i podsvjesna radnja. Ja sam najbolji, meni niko ne treba. Još kad nauči neke stvari, pročita, otkrije i tako dalje, zapazi i onda počinje da misli da to sve od njega. A zapravo dokaz nam je kompletna nauka koja nije produhovljena. Kompletna znanost savremena danas, iz koje je nastao materijalizam kao ideologija koja čovjeka razara svakodnevno, je u stvari nastala iz te devijacije. To je osjećaj da će moja pamet sve da savlada.
I onda ta pamet kad je počela da uči, čita, istražuje po kosmosu, umjesto da to istraživanje joj otkrije još mnogo više znakova Allahovog dželešanu stvaranja, šta se dešava? To znanje, zato što nije prikačeno na šehade, zato što nije prikačeno na ono bismi rabbik, zato što nije u ime tvoga gospodara, nego onako za sebe. Ono gubi tu vezu i onda počne da luta ko balon. I onda u stvari sve vraća sebi. I onda vidite razni zakoni otkriveni u fizici, hemiji, kosmosu, biologiji, materiji, tako dalje, mikro, makro sistema. Savremena nauka se ponaša tako slijepo kao da to nema porijeklo, kao da je to nastalo od trenutka kad je otkriveno. Pa zar mislite da se one sićušne materije, elektroni, neutroni i ostale u onom jezgru atoma nisu vrtele unutar tog jezgra dok ih neko nije otkrio? Zar mislite da Arhimedov zakon nije funkcionisao dok ga Arhimed nije otkrio? Zar mislite da Newtonov zakon o pritisku nije funkcionisao dok ga Isaac Newton nije otkrio? Pa svakako da je funkcionisao. Zar mislite da nebeska kosmička tijela nisu postojala dok ih neko nije otkrio? Pa svakako da su postojala. Ali u stvari da bi se nekako prikrilo to, onda se radi na jednoj manipulaciji ljudskom sviješću. Pa se onda daju se imena tim zakonima po onim koji su ih otkrili. Pa hajde dobro, zaslužuju i ti ljudi neku počast što su nešto otkrili. Ali ne baš u prisvojnom pridjelu. Nemojmo tako, ili u prisvojnoj zamjetnici. Prema tome, znači to je Božji zakon. Nije to ni Newtonov zakon, ni Arhimedov zakon, ni bilo čiji. To je Allahov zakon. On je postojao prije. Prema tome, to je ono što je recimo jako bitno da se razdvoji i baš da se ne bi desilo to besnilo ljudskog mozga. Allah dželešanu mu je prepisao i to, pošto je to jako opasna bolest. Ona nasrće, ona ne pušta to tako brzo. Nije to samo onako, hajde, naiđe ponekad. Ona non stop nasrće. A dokaz za to je upravo intenzitet terapije koju je Allah dželešanu propisao. A to je namaz. A još konkretnije u namazu, to je seđda. Ti koji misliš da tim svojim mozgom možda letiš gore visoko negdje, da se šepuriš, oholiš, ako hoćeš da se ne razboliš, defino tu tvoju glavicu, to tvoje čelo, to tvoje nasije, kadive i hatije koje laže i griješi, non stop petlja nešto, kako Kur'an kaže, da ga fino spusti na pod dolje, pa ga poravnaj sa tabanima i koljenima, pa ćeš onda da se vratiš u liniju gdje ti je mjesto. A zašto dolje? Da se ponovno sjetiš da si mahluk, stvoren, a ne halik, stvoritelj. Jer ti kao mahluk, stvorenje, spuštaš čelo, najčasniji svoj dio, najvredniji svoj dio, pred halikom, gospodarom, koji ti je to dao i koji ti je to stvorio. Zašto baš na zemlju? Da se sjetiš da nisi ti od nekih specijalnih materija iz kosmosa, nego od te zemlje. يا مبدع الأكوان يا ربي يا رحمن يا مبدع الأكوان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان إليك قلبا يذوب حبا بالنور والإيمان